22. Novosadski jazz festival online od 12. do 14. novembra. Nastupaju Big Band RTS-a, Ivan Švager i Ambire Band, Drama Kvartet, Miloš Branisavljević Kvartet, Ming, Ščime, Viktor Tumbas Quintet, Trio Thrill Seeking Polymers i Kurina Trio featuring Uroš Šećerov. Od 12. do 14. novembra online 22. Novosadski jazz festival na YouTube kanalu Kulturnog centra Novog Sada.